Dobro večer, želimo svim gledaocima Reportera TV. Večeras vam donosimo. Za svih 518 izabranih zvaničnika uvjerenja o dodjeli mandata su pripremljena i od 8. novembra spremna za preuzimanje od organa vlasti u Bosni i Hercegovini za koje su izbori provedeni. Magljski učenici nižu uspjehe i ugled općine. Ovaj put čestitke idu mladom Ahmedu Spahiću, koji je osvojio 3. mjesto na federalnom takmičenju na konkursu Mladi i nasljeđe. U Ministarstvu za rad, socijalnu politiku i izbjeglice održan je radno-konsultativni sastanak sa predstavnicima udruženja Dlan Zenica oko rješavanja problema ostvarivanja prava na dječji dodatak za djecu sa poteškoćama u razvoju. Virus COVID-19 u fazi stagnacije u Maglaju nema niti jedne trenutno pozitivne osobe. Za svih 518 izabranih zvaničnika uvjerenja o dodjeli mandata su pripremljena i od 8. novembra spremna za preuzimanje od organa vlasti u Bosni i Hercegovini za koje su izbori provedeni. Na općim izborima u Bosni i Hercegovini održanim 2. oktobra neposredno je izabrano 518 zvaničnika u organe vlasti za koje su izbori provedeni. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine u kontaktu sa stručnim službama organa vlasti i direktno se dogovara preuzimanje uvjerenja za izabrane zvaničnike kojima se uvjerenja uručuju na konstituirajućim sjednicama. Prema tome, nema nikakve smetnje da svi organi vlasti u BiH za koje su izborni rezultati potvrđeni zakažu i održe konstituirajuće sjednice, saopćeno iz Centralne izborne komisije. U kabinetu ministrice za rad, socijalnu politiku i izbjeglice održan je radno-konsultativni sastanak sa predstavnicima udruženja Dlan Zenica, koji su se ovo ministarstvo obratili zahtjevom vezanim za rješavanje problema ostvarivanja prava na dječji dodatak za djecu sa poteškoćama u razvoju. Zakonom o materijalnoj podršci porodicama sa djecom u Federaciji Bosne i Hercegovine populacija djece sa teškoćama u razvoju gubi pravo na dječji dodatak ovisno o ukupnim mjesečnim primanjima domaćinstva te različito postupanje u kantonima po pitanju ostvarivanja prava na dječji dodatak. Imajući u vidu sve navedeno, od ovog ministarstva traže rješavanje nastalog problema koji se tiče ostvarivanja prava na dječji dodatak djece sa teškoćama u razvoju. Ministarstvo u proteklom periodu zaprima dopise i od drugih organizacija, a vezano za rješavanje ovog problema, te cijeni i podržava zalaganje za ovu najosjetljiviju kategoriju djece u Zeničko-Dobojskom kantonu. Međutim, odredbama zakona o materijalnoj podršci porodicama sa djecom u Federaciji BiH jasno su propisani uslovi i kriteriji za ostvarivanje prava na dječji dodatak, te izmjena uslova propisanih federalnim zakonom van okvira nadležnosti Ministarstva za rad, socijalnu politiku i izbjeglice. Mnogo je novih aktivnosti koje su naši osnovci i srednjoškolci sproveli proteklih 7 dana u okviru standardne rubrike aktivnosti i školskih klupa. U nastavku vam donosimo. Učenicima iz socijalno ugroženih kategorija prve osnovne škole u okviru humanitarnog rada jedne firme kupljen je uručen školski pribor za lakši i nesmetaniji rad za vrijeme nastave. Poput onih mlađi, učenici 9. razreda ove škole posjetili su Uzerbegov konak gdje su razgovarali o starim običajima, tradiciji, kulturnoj baštini i ljepoti grada i domovine. 7. razredi su u okviru časa odjeljenske zajednice počeli sa aktivnostima obilaska kulturnih i vjerskih objekata u gradu. Cilj je upoznavanje učenika sa kulturom i religijom naroda na ovim prostorima. Prva na redu bila je Jusufašina Kuršumlija džamija. Učenici osnovne škole Maglaj protekle sedmice svečano su obilježili mjesec Muhameda alejhi selam. Učenici 9. i 5. razreda su spremali paketiće za one mlađe učenike 1. i 2. razreda. Kroz prezentacije, kviz i radionice pokazali su koliko vole poslanika alejhi selam, a glavna vodilja bio im je hadis: ko nema milosti prema mladima i ne poštuje čast odraslih, ne pripada nama.
Brojnim fotografijama javili su se učenici gimnazije Edhim Olabdić koji su u Sjedinjenim Američkim Državama, a posebno su pisali o gesti maglajke Jasminke Musa Efendić koja živi i radi u Americi, koja ih je počastila za vrijeme njihovog boravka tamo. Također fotografijama su dočarali sve aktivnosti koje obavljaju u dalekoj zemlji. Posebne čestitke i pohvale idu mladom Ahmedu Spahiću koji je osvojio 3. mjesto na federalnom takmičenju na konkursu Mladi i nasljeđe. U videu je pokazao čuvanje tradicije u njegovoj porodici te govorio o uzgoju maline. U okviru lektire učenici 2. razreda gimnazije pogledali su film Romeo i Julija. Također na svojoj stranici gimnazija je podijelila pravila nagradnog takmičenja za srednjoškolce Pod nebom vedre vjere Islam i Evropa u iskustvu Bosne i pozvala sve da uzmu učešće. U okviru takmičenja Mladi i nasljeđe učenica 3. razreda mješovite srednje škole Ajla Bradarić osvojila je 2. mjesto u kategoriji fotografija. O temi održiva kultura i prirodna baština, tradicija, budućnosti mladi, učenica je uradila fotografiju pod nazivom Mir u prirodi. Maturanti, ekonomski tehničari nastavne časove bankarskog poslovanja realizovali su u 3 osnovne škole te prenijeli svoje znanje o značaju i načinima štednje. Učenici 3. razreda frizer Vlasuljar posjetili su privatnu predškolsku ustanovu Vesela Duga, te sa malom Rajom pričali o svom poslu, družili se i izrađivali frizure. Maturanti ekonomskog i hemijskog tehničara su u okviru projekta posjetili preduzeća u Zenici. U Bosni i Hercegovini u protekla 24 sata registrovano je 14 osoba pozitivnih na koronavirus od 351 obrađenog testa. Prijavljen je jedan smrtni ishod i to u Brčko distriktu. U Maglaju ponovo možemo objaviti dobru vijest. U protekla 24 sata nije bilo niti jednog pozitivnog sugrađanina na testu na prisustvo koronavirusa. Krajem prošle sedmice smo objavili statističke podatke o broju izvršenih samoubistava u Federaciji Bosne i Hercegovine i u svijetu. Prema podacima Federalne uprave policije, u prvih 9 mjeseci ove godine samoubistvo izvršilo 125 osoba, najviše starosne dobi između 30 i 40 godina. Najviše samoubistava izvršeno je u Tuzlanskom kantonu 28, u Sarajevskom 27, a 26 u Zeničko-Dobojskom. Prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije, svake godine više ljudi umre od posljedica samoubistva nego od HIV-a, malarije ili raka dojke ili ubistava, a stres i depresija su okidači u mnogim slučajevima da se neko odluči na suicid. Podaci o broju prodatih i korištenih antidepresiva također su poražavajući. Proizvodnja, uvoz i prodaja antidepresiva u Bosni i Hercegovini je u porastu. Ova naša socijalna situacija u našoj državi, prije svega, mislim da je to glavni faktor. Osim socioekonomskih prilika, stres na poslu i u svakodnevnom životu, pandemija koronavirusa proteklih godina, kao i strah potaknut ratom u Ukrajini, uzroci su sve češćih poremećaja mentalnog zdravlja, kaže psihijatar Dragan Babić. Sigurno je da je značajan porast duševnih problema u smislu anksioznosti, znači tih strahova, depresije, opsjelećenosti negativnim mislima, bezvoljnosti. Od kako progledamo pa dok ne zaspimo, sve neki stres, sve ubrzano, sve užurbano. Treba puno pjesmi, puno radosti, veselja, pozitivne energije. Sa pjesmom kreni, sa pjesmom završi, da. Ne vodimo računa o samima sebi, znači sam sebi biramo ljude iznad sebe koji bi uticali na naš život. Samim tim sve nam je dole. Pa mislim da je prevažno voditi računa o mentalnom zdravlju, ali nažalost mislim da naše okruženje još uvijek nije spoznalo to. Ljudi se teško odlučuju tražiti stručnu pomoć, pa do nje često dolaze prekasno. Radije se odlučuju na privremeno rješenje dostupnim medikamentima. Oni na prirodnoj bazi mogu se kupiti bez recepta. Preporuka nas farmaceuta je da ljudi to ne smiju i ne trebaju uzmati na svoju odgovornost, da bez prije, prvo prije svega moraju obratiti se ljekaru i potražiti stručnu pomoć. Sigurno da je registriran
i zapažen veći broj psihičkih problema kod ljudi, a što se tiče dolaska na kliniku i domove zdravlja nije veći broj, zato što se ljudi boje. Oni se boje da izađu iz svoje kuće, da dođu u čekaonice gdje je puno ljudi. Međunarodne organizacije poput UNICEF-a kroz različite projekte pokušavaju navesti ljude da javno progovore, da traže pomoć i podršku, kao i da preventivno djeluju. Posljednje dvije godine sarađuju sa Asocijacijom psihologa i nevladinom organizacijom Nova generacija kroz projekat Plavi telefon. Besplatni servis na raspolaganju je građanima 24 sata tokom cijele sedmice. So the data that we have received, almost like close to 33,000 calls have been made so far. But also it's not the call, they also have psychologists. These psychologists talk to those clients and then they have different kind of services, either via email or through phone or through different social media as well. Poremećaj mentalnog zdravlja pogađa 970 miliona ljudi u svijetu, a najčešće su to anksioznost i depresija. Prema procjenama Svjetske zdravstvene organizacije, do 2030. godine pogađat će svakog trećeg čovjeka na svijetu. I večeras objavljujemo spot pod nazivom Webobran. Zajednička tema je zaštita djece na internetu i digitalnim platformama. Da podsjetimo, Regulatorna agencija za komunikacije Bosne i Hercegovine u saradnji sa medijima provodi kampanju zaštite djece. Dragi roditelji, trećina svih korisnika interneta su djeca koja većinu svog vremena provode na platformama za dijeljenje video sadržaja. Ove platforme pune su korisnih i zabavnih stvari, te djeci ne treba uskraćivati mogućnost da u njima uživaju, da se obrazuju, te da se socijalizuju. Nažalost, vaša djeca mogu doći u dodir sa negativnim stranama ovih platformi i negativnim sadržajem koji se na njima nalazi. Srećom, ove platforme dužne su da obezbede zaštitu za sve svoje korisnike, pa tako i za one najmlađe. Evo na koji način to možete da iskoristite. Najbolji način da zaštitite svoje dijete na internetu je roditeljska kontrola. Veliki broj platformi nudi tu mogućnost, a YouTube ima čak i odvojenu platformu za djecu, YouTube Kids, gdje možete povezati vaše profile sa profilom vašeg djeteta. Nakon toga, lako možete dobiti uvid u to što vaše dijete gleda, te ograničiti sadržaj koji vaše dijete može vidjeti i sadržaj koji može pretraživati. Osim toga, ukoliko ste primijetili da je vaše dijete naišlo na neke nasilne, uvrijedljive, opasne komentare ili klipove, možete taj sadržaj da označite kao neprimjeren. Ukoliko vaše dijete kontaktira neki nepoznat profil ili ako im neko šalje neprimjerene poruke, najbrže i najpametnije je da prijavite i blokirate taj profil. Kako bi naša djeca bila sigurna na internetu, važno je da iskoristite sve sisteme zaštite koje nude platforme. Ali i pored toga, najvažniji sistem zaštite je razgovor. Važno je da razgovarate sa svojom djecom o njihovom online životu, da se informišete o sadržajima koji prate, ali i da ih upozorite na potencijalne opasnosti. Na taj način obezbedit ćete vašoj djeci sigurno i ugodno iskustvo na internetu. Evropska banka za obnovu i razvoj odobrila je zajam od 9 miliona eura Raiffeisen banci u Bosni i Hercegovini uz dodatni grant Evropske unije za kreditiranje lokalnih, malih i srednjih preduzeća. Mala i srednja preduzeća će se moći prijaviti za sredstva koja će uložiti u novu opremu i modernizaciju, što će im pomoći da povećaju svoju produktivnost, smanje operativne troškove i poboljšaju usklađeno sa standardima Evropske unije. Ta se ulaganja mogu odnositi na širok raspon opreme i softverskih rješenja, uključujući oblasti digitalne transformacije i energetske efikasnosti. Cilj je podržati mala i srednja preduzeća da se izdignu iz okvira uobičajenog poslovanja i ulažu u povećanje konkurentnosti na lokalnim i tržištima Evropske unije.
Osim zajmova, mala i srednja preduzeća će u vidu granta dobiti poticajna sredstva u iznosu do 15% ukupnog iznosa zajma. Ove poticaje finansira Evropska unija. Program direktno doprinosi digitalnoj agendi Evropske komisije za Zapadni Balkan, čiji je cilj podržati tranziciju privatnog sektora i pomoći preduzećima da u potpunosti osiguraju prednosti digitalne transformacije ekonomije. Odbojkaški klub Maglaj, zahvaljujući Nedimu Gračiću, dugogodišnjem vrsnom igraču, treneru i uposleniku kompanije Natron Hayat, u svoju vrijednu kolekciju medalja i zahvalnica dodao je i plakate s kraja 70. godina prošlog vijeka. Ovako je 1979. godine najavljivan odbojkaški susret između odbojkaškog kluba Natron i odbojkaškog kluba Partizan Kakanj u tada Republičkoj ligi Jug. 43 godine stari plakati su u dobrom stanju, a Gračić ne krije sreću što ih je pronašao u skladištu kompanije u kojoj radi zajedno sa svojim radnim kolegama. Uz taj plakat pronađen je i jedan kojim Društvo za uzgoj plemenitih ptica sitnih životinja 25. novembar najavljuje svoju prvu izložbu posvećenu Danu mladosti. Tog 25. maja 1979. godine u nekadašnjem Radničkom univerzitetu tokom trodnevne izložbe posjetioci su mogli vidjeti primjerke egzotičnih ptica, akvarijskih ribica i cvijeća. Evo toliko za večeras u Reporteru TVM. Hvala vam za pažnju i ugodan nastavak večeri. U Bingu vikenda traje 4 dana. Jabuka Zlatni Deli 6 kg, marku 25. Jogurt Bingo, fantastičnih, 1,85. Napolitanke Jadro, samo 2 marke. Bingo, kralj dobrih cijena. Prije podne u Bosni i Hercegovini preovladavalo sunčano vrijeme uz malu domjerenu oblačnost, a po kotlinama i uz riječne tokove bilo je dosta magle. U drugom dijelu dana sunčano, vjetar slab južnog smjera. Dnevna temperatura uglavnom se kretala između 12 i 19, a u mjestima sa dugotrajnom maglom i niža. Sutra će u Bosni prije podne biti maglovito. Očekuje se na oblačenje u drugom dijelu dana koje će lokalno usloviti prolaznu slabu kišu. U Hercegovini uglavnom sunčano uz umjerenu naoblaku. Najniža jutarnja temperatura zraka između 1 i 6 na jugu zemlje do 10, dnevna od 12 do 17, na jugu zemlje do 19 stepeni. Biometeorološke prilike su povoljne, sunčano vrijeme i porast temperatura zraka ugodno djeluje na većinu ljudi. Poteškoće kod osjetljivih osoba moguće uslijed malo hladnijeg i maglovitog jutra u unutrašnjosti, a sa odmicanjem dana opća slika poboljšala se u cijeloj zemlji. Povremene polusatne obustave zbog deminiranja terena aktuelne su od 8 do 16 sati na magistralnom putu Srebreni-Korašje, dionici Cerik-Pijaca Arizona. Za vrijeme obustave u funkcije alternativni pravac Cerik-Brčko-Orašje, informišu iz Bihamka. U toku su sanacioni radovi na dionici magistralnog puta M18 Sarajevo-Vogoša u ulici Alipašina od raskrsnice za stadion Asim Ferhatović-Hase do naselja Šip. Sporije zbog radova saobraća se i na dionici autoputa A1 Zenica Sjever, Zenica Jug, te na magistralnim putevima Bihać, Bosanski Petrovac, Konjic, Jablanica i Živinice, Đurđevik. Na graničnim prijelazima danas nije bilo dužih zadržavanja. Svaki šešir traži svoju glavu. A kako se šeširi nose sve rjeđe, možda šešir ne može dočekati da mu dođe njegova glava, pa će i sam potražiti. Usput će njegova čarolja popraviti koliko može u životima mnogih namjernika kojima će ga vjetar i slučaj dobaciti. Kad pročitate neke od priča o čudesnom šeširu koji će vas opustiti, rastužiti, zabaviti ili uljuljkati u san, nikad više nećete moći proći ravnodušno pored nekog šešira, a da ga ne isprobate. Uživajte uz knjigu
šešir od snova. U Bingu vikenda traje 4 dana. Juneće mljeveno meso kilogram 13,95. Pšenično brašno Mlin Majić 6,95. Set za čišćenje 11,90. Bingo, kralj dobrih cijena.